Srpski broj 35, Šečić Lejla. Molim vas, jedan veliki aplauz za našu gošću iz Bosne i Hercegovine. Bravo, Lejla. Bravo, Lakak! Hvala lepo, bila je to takmičarka koja nam je došla iz Bosne i Hercegovine, Lejla Šetić. I na kraju pozivam takmičarku sa takmičarku. Idemo još jednu rundu poza simetrije. Molim vas, okrenite se u vašu desnu stranu za jedan četvrtinski okret. Hvala, okrenite se leđima prema sudijama. Bravo, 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 Lakat! Bravo! Hvala. Još jedan četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Bravo, stomak, kuk, bravo, smajl! Bravo. I na kraju licem prema sudijama. Bravo, noge, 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 otmi! Sudije, uporednog poziranja nema, ali tako? Drugo mesto, vice šampionska titula ide takmičarki sa takmičarskim brojem 40, Ivana Đurđević. Bravo, Leki! I pobednica i šampionka internacionalnog otvorenog kupa, Zlatnog kupa Pančevo 2018. godine, naša gošća iz Bosne i Hercegovine, Šečić Lejla, takmičarski broj 35.